U jednoj situaciji žena je došla u sigurnu kuću iako je imala dvije kćerke udate kod kojih je mogla da ode, ali se bojala. Plašila se jer je njen muž imao oružje i mi smo prijavili da on ima oružje. Oni su njemu otišli i uzeli oružje, međutim on je prodao kravu i kupio je pušku. Nosio je tu pušku ispod kaputa, on je dolazio u Modriču i tražio je od institucije do institucije. Tražio je, htio je da je ubije. I to je trajalo sada i mi smo obavještavali policiju i tako dalje. I on je odlazio, međutim nismo pronašli da bi na kraju on izvršio samoubistvo. Femicid je ubistvo žena samo zato što su žene. Mi znamo da Istanbulska konvencija o sprečavanju i suzbijanju nasilja u porodici i nasilja nad ženama upravo iz tih razloga što je predominantno su žene žrtve, zato su i u tom svom nazivu dali sprečavanje nasilja nad ženama, samo zato što su žene, što muškarci imaju veću moć, imaju veću snagu. Modriča je jedna od opština koja je bila jako razorena tokom ratnih dejstava i gotovo opustošena, bez ljudi i polako se vraća u život tek 96. 97. godine. Ja kao i moje koleginice pravnice smo bile bez posla i tražeći neki način da se mi prije svega da pomognemo same sebi, a onda i drugima, mi smo odlučile da počnemo sa podrškom građanima u pružanju pravne pomoći. A 2000. godine mi smo pred našom kancelarijom gdje smo pružali besplatnu pravnu pomoć, sačekala nas je ujutru rano žena sa 3 djece koja nije imala gdje, koju je muž izbacio napolje tokom noći. I mi smo tad odlučili da iznajmimo jedan stan. Imali smo neke strunjače od UNHCR-a i tu smo njima postavili samo da mogu da prespavaju i to je bio početak rada Sigurne kuće. – 2000. godine prvi put dobijamo u Krivični zakonik Republike Srpske gdje je inkriminisan nasilje u porodici. I ja sam tad mislila, mi smo sav posao oko nasilja završili. Međutim, od 2000. do danas, koliko je 24 godine, mi se i dalje borimo sa još težim slučajevima, sa femicidom koji je, evo, doživjeli smo neke nevjerovatne razmjere ubistva žena i djece unutar porodice. Od prošle godine samo koliko je slučajeva i to katastrofalnih slučajeva da vi ne možete da vjerujete da postoji zakon, postoje institucije, stručnjaci koji su senzibilisani kroz mnogobrojne projekte, kroz sve to i da vi na kraju imate takav epilog da neko ubije ženu i djecu samo zato što on smatra da oni ne zaslužuju da žive. Tražila sam pomoć da spasim sebe i svoje dijete. Jer dosta sam trpila nasilje nad porodicom. 15 godina sam živjela u braku. I rekla sam sama sebi dosta više, neću da trpim, hoću se spasim i moje dijete u Sigurnoj kući. Trpila sam dok sam mogla, trpila, vidjela sam da ne ide nabolje, bolje potražiti spas sebi svome dijete, ne trpiti nasilje nad porodicom. Jer to je stvarno teško trpiti. Šta ćeš? Ovo sam najbolji spas uradila za sebe i za svoje dijete. A nekako sad svoj život osjećam lijepo, siguran, sa svim sam djetetom, koju za nju mrem i živim. Djevojčicu imam prelijepu, prefinu.
U Bosni i Hercegovini je sve turbulentno stalno. Govorim sad o nasilju kao nasilju. Turbulentno je i to da li ćete dobiti posao, na koji način. Ako ste pripadnik određene političke stranke, dobit ćete posao. Ta stranka, ukoliko izgubi izbore, gubi se posao. Tako da su ljudi stalno u nekoj tenziji. A da ne pričamo da su stalno pod tenzijom, kod nas svake 2 godine izbori, i za svake izbore se podižu jako tenzije. Ne može svako podnijeti taj nivo stresa koji preživljava tokom predizborne kampanje, kad se stalno govori o nekom odcijepljenju, o nekom referendumu, o nekom ukidanju. Straše se ljudi, plaše se ljudi da će im se dogoditi ovo ili ono. Tako da ne može svako taj nivo stresa preživjeti na taj način, što onda rezultira time da uvijek stradaju oni koji su najslabiji, a to je porodica. Znači, članovi porodice, eto, vidjeli smo u posljednje vrijeme da ne samo žene, nego i djeca stradaju od strane muževa koji naprosto nisu više u stanju da se bore sa svojim problemima. Da li imaju redovni posao, da li mogu da obezbijede. Znate, mi smo tradicionalno društvo gdje je muškarac figura koja treba da obezbijedi tu takozvanu hranu na stolu porodici. I ukoliko on to nije u stanju da obezbijedi, on se osjeća frustrirano, ne može dozvoliti sebi da ne obezbijedi svoje djeci to i tada se dešavaju razne eskalacije nasilja, zlostavljanja i tako dalje. Mijenja se pomalo, ali to nije dovoljno. I nisu uzalud stručnjaci govorili da poslije rata treba da prođu 2 ili 3 decenije kad eskalira to sve. I evo, mi smo sad u nekoj fazi kad se više ne može trpiti taj prag tolerancije je zaista veoma nizak kod ljudi i oni ne mogu da izdrže i to se dešava unutar porodice. Pritom, država dalje ništa ne čini da preventivno djeluje u školama, u vrtićima, da putem javnih servisa govori šta je preventivno, jer kažu da je najjeftinija prevencija u odnosu na ono kad se dogodi nešto, onda je to sve preskupo i za državu, i za nas kao pojedince, i za porodicu i tako dalje. Pomirivala nas je djevojčica, pomirivala, ali isto me čeka, sve isto me čeka sa njim, nikad bolje, samo gori. Kim čovjeku iz toliko da neke mađije napravio protiv mene, da me mrzi, da me, šta ja znam, šta je, kakav je razlog bio. Bila sam i domaćica i spremna majka, kuhala i spremala i djevojčicu slala u školu. Išla ja radila, on je sjedio kod kuće. Služila sam nene i babe. Išla je babama spremala, kuhala, spremala da čistim. Da bi zaradila za sebe, za svoje dijete. I ja moram reći da mi imamo izuzetno dobre rezultate kad je u pitanju osnaživanje, pogotovo djece za svjedočenje na sudu i zahvaljujući tom radu sa djecom, psihološkoj podršci, radno-okupacionim terapijama, socijalnoj podršci, one mnogo bolje izlaze pred sud i svjedoče i imamo jako puno zatvorskih kazni kad je u pitanju zlostavljanje djece, ali naravno i žena. Prema našim procjenama, veliki procenat je žena koje upravo u nemogućnosti da izađu iz kruga nasilja zbog finansijske situacije, trpe dok su djeca mala, dok se ne iškoluju, a onda kad izađu iz škole, zaposle se, onda je možda nekad za njih i kasno, zato što već su prilično oboljele, teško mogu da se nose sa situacijom, a neke i potraže spas izlaskom iz kruga nasilja, upravo kad djeca odu svojim putem. Mi smo shvatili davno da institucije međusobno ne sarađuju. Nemaju dovoljno saradnje policija i centar za socijalni rad, zdravstvena ustanova, škola. Tako da smo radili na njihovom povezivanju, jer jedni druge okrivljuju, a u stvari ništa ne čine da razumiju jedni druge. I vrlo često primamo
žrtve iz drugih područja. Evo, nedavno smo imali 2 iz Sarajeva djevojčice, imamo iz Odžaka djevojčice. Paradoks je da vi imate u državi jednoj da morate iz Odžaka, koji je 7 km udaljen od Modriče, morate proći kroz Modriču da biste došli do Tuzle gdje je sigurna kuća u Federaciji. Taj čovjek je, kako ti kaže, mladu svoju potrošio svu po zatvorima i sad je on nekako agresivan, nekako na živcima. Govorila sam da idemo psihijatru i ja i on, ako je do mene, nek vidi šta je. Ali nije ni do mene bilo, već je do njega. Čovjek je stvarno na živcima, on kad se sa mnom svađa da izvinete, i da izvine i ona i vi, on zapjeni, on sve zapjeni čovjek. Kad se sa mnom svađa, kad mene udara. Ja kažem, nemam srca kad te tučim. On nema što mi ne govori. Suje mi mrtvu familiju, živu, počne me šutat nogama, udarat, čupat za kosu, bacat po podu. Nema što mi nije radio. %70 troškova finansira vlada Republike Srpske, a 30% lokalne zajednice iz kojih dolaze žrtve nasilja u porodici. To se poštuje ako Centar za socijalni rad prepozna žrtvu i izda rješenje o zbrinjavanju u sigurnu kuću. Ukoliko to ne uradi, mi nemamo finansiranje. Centri za socijalni rad veoma često kalkulišu jer vode računa o opštinskom budžetu. Zato što se iz tih razloga veoma malo zbrinjavaju žrtve u sigurnu kuću. Samo u nekim drastičnim situacijama kada oni smatraju da je to neophodno. Ma prijavljivala sam, ali djevojčica nam se opet pomiri, pa opet ništa me bolje ne čeka, čekaju me i dalje batine i to je to. Pa čovjek je stvarno bio agresivan, kako ti kažem, puno je godina trošio u zatvoru. Ko momak je bio po zatvorima i znači nekako je živce pogubio po zatvorima. I sad tu svoju psihu prosipa na mene. A ja jadna ni kriva ni dužna, bila sam i domaćica i spremna majka i čistila i kuhala i spremala i čak sam mu i noge prala. Ako vjeruješ. Gledala sam kako malo vode na dlanu, samo što ga nisam kupala. Oni meni vraćaju fala s batinama. I rekla sam sama sebi, neću trpim nasilje, hoću spasim sebe i svoje dijete. Mi svi odajemo sliku idealne porodice ovako u društvu, kad izađemo na ulicu. Mi smo imali mnogo slučajeva gdje muž i žena idu ispod ruke, grle se i sve, a u stvari žena preživljavala pakao i na kraju doživjela da je u nju sad drugog sprata bacio. Dakle, to su različite situacije koje vi ne možete da prepoznate. Ima jedan točak nasilja gdje je tačno opisano sada šta radi. Uglavnom počinilac, onaj ko želi da stavi pod kontrolu neku osobu, prvo što radi to je da smanji kontakte njene porodice sa njom. Zato što je veća vjerovatnoća da će se ona požaliti svojim roditeljima i tako dalje. Zatim idu prijatelji, manji kontakta sa prijateljima i kad ona izgubi vezu sa prijateljima, pritom ti prijatelji misle da je ona ohola, da ne želi da kontaktira i tako dalje, ne znaju u stvari da je poenta sasvim drugo, da ta žena ne želi da priča o svom problemu i ne smije da priča, tek onda poslije shvate šta se dešavalo unutar njihova 4 zida. I kad mi pokažemo ženi sada na tom točku nasilja, da obilježi šta je ona sve preživljavala, vjerujte, 90% da je ona to sve preživljavala u nekom dijelu svog života ili konstantno. Ali nije odmah prepoznavala da je to nasilje i što je najgore, roditelji veoma, veoma rijetko znaju šta se dešava kod njihove kćerke u njenom domu. Ja je preporučila svakoj djevojki i ženi da potraži spas odmah, da ne trpi nasilje. Čovjek jednom kad te udari šamarom, to se njima osladi. Onda počne svaki dan da te motetira, udara, da te vrijeđa i psihički i psihički.
Ja postojem kod čovjeka koji cijeni svoju ženu, voli i koji ne tuče, ne galami. To cijenim kod čovjeka. On galami ima u svakim braku. Hajde se galamit, ali nemoj me udarat, nemoj me vrijeđat, nemoj me šutat nogama, nemoj me pljuvat, ko što je meni moj muž radio. Nemoj što mi nije radio, ja sam bila sva ošljivama, da izvineš ko moj brat. I tijelo, i ruke, i noge. Jedva sam sebi došla. Ali dobri doktori su mi pomogli, dobri ljudi oko mene, stvarno, ja ne znam. Ja kad krenem odavde kuće, ja ću plakat. Toliko mi nekako mi je teško. Teško mi kad pričam o svom životu. Šta ćeš, Bože? Mislim, dobra sam duša od čovjeka, ali volim svakom da pomognem. Ako treba pola krvi tebi, pola meni. Ja sam takva osoba. A ima žena koji ne daju na sebe, pa i oni muže udaraju. Ali ja nisam takva osoba, trpila sam. Vidjela sam da nema ništa bolje i spala sam, potražila sigurnoj kući. Šta ću? Predlagala sam jako dobre stvari, spremala sam se za svaku sjednicu, međutim sve ono što sam ja predložila kao ja nije prošlo. A onda, valjda kako sam imala više iskustva, onda sam s nekim koleginicama iz vladajućih garnitura dala njima amandmane i one su to predavale i to je usvojeno bez ikakvih problema. Dakle, nisam ja sujetna, meni je svejedno to što nije došlo sa mojim imenom i prezimenom, ali je činjenica da ako dolazi iz opozicije da je to neprihvatljivo, totalno, uopšte neprihvatljivo. Ne mogu vjerovati da se to dešava i sve sam mislila da će međunarodne organizacije, prije svega Evropska unija, uticati na to da se takav zakon ne usvoji, jer je to protiv svakog oblika demokratije. Država koja teži da uđe u Evropsku uniju, da bude članica Evropske unije i donese takve propise koji će onemogućiti ljude da misle svojom glavom i da rade. Pogotovo, evo, mi smo organizacija koja se sad malo manje bavi tim nekim pitanjima političkim, uslovno prijavama nekog oblika diskriminacije. Mi se bavimo više servisima koje država treba da radi, a mi radimo umjesto nje. I zamislite situaciju da sutra neko, bilo ko ima neki pik ili na organizaciju, na mene ili na neku od koleginica lično, prijavi nas i da nas onemogući u našem radu. To vas dovodi do apsurda, da može jedan čovjek da utiče na to da vi sve što ste gradili 30 godina da to pada u vodu. Nemoguće je ljudima objasniti. Kad mi apliciramo kod američke ambasade, mi smo strani plaćenici. Država, odnosno entitetske ministarstva, javne institucije konstantno imaju projekte američke ambasade i oni nisu strani plaćenici, a mi jesmo. Eto vidite, to su različiti aršini s kojima mi živimo i nosimo se svih ovih godina, ali eto, opstajali smo sada. Ako državi nije u interesu, neka nas i ukine.